Dobar, jesam. Alhamdulillah. Makar. Maša. Samo, jesam zapalio cigare? Samo, evo. Šta ima? Ništa, alhamdulillah, dobro. Kas? Pendija. Ja nemoj njega pendija. Slikati. Kad? Evo ga, sad ću. Kako se ti stano stavljati? Ja sam pitao ima te velije, pitao sam uglavnom obećao s ovim. Valjda neće slagati. Šta mu je? Nije mu odlažen. Čija televizija? Ja sam. Petra na kapu. A ne, cigare sušio. Ima mi to kako. To je još. Odakle nam ti ulaziš? Odakle si ti? Domać. Ne možda. Ne znam, ozbiljno ti pita. Domać, evo nisi upali kameru. Ko ja? Ja sam snimam. Akciju već na YouTube.
Kako se zoveš? Ozmi. Ašir Mekić. Ašir Mekić, tako da ljudi ja sam glavni kuhar ovdje radio. Eto vidiš. Eto vidiš. Ja sam taj ko sam. Ništa, hvala vam na pozivu, evo i mi malo došli da zabilježimo. Da zapratite naš kanal. Pa evo da ćemo svaka čast. Ja se malo samo
Ako sam bilo na onom mjestu, da se neću vidjeti. A ti si dao sa osim sam? Salam alejkum. Alejkum salam. Kako se zoveš? Ja se zovem Bećirović Ramo. Tako, Bećirović. Ima dvoje Ramo i Ramić. Tako, jer ljudi kad te budu gledali u Australiji ne znaju s kim biti. Ima i Ramo, ima i Ramić, Bećirović. A skupa smo ja i ti bili, nećemo sad. Dobro, to je. A mi se znamo, jer Ramić smo mi, ali eto. Ali se sad ovako na lijepom mjestu našli. Mi smo što se tiče od Česa i Lahandrila. Na dobrom mjestu, na pravom mjestu, dočekali ovako, ovo je samo. Ovako mora biti. Hvala, nagradi, hvala, nagradi sve nas i ovoga koje je prijedio nama i sve najbolje. Tako. Još nam za nas poslijemo. Da ne vidimo. Veliko si za sve. Hvala ti na razgovor. Hvala, zdravi živio također i tebi. Hvala, hvala, hvala. Šta nam se ovaj smije? Ne znam, ovaj nepoznat neki. Ja sam kod Marina. Ja ne znam odakle, on ne poznam nešto, nije jasno. Neće ništa da znaš. Jesu li vi iz Kamenca? Je. Jedni. Kako se zoveš? Zovem se Šaban. Joj, oće... Kako? Šaban se nekako... Šaban? Šaban. Šaban. I kako se osjećaš večeras? Pa super. Super. Prelije, prelije. Joj, sad se vidim. Evo možeš tako ovdje da se vidi ljudi tamo i... Ti kasni, svi ti pobjegoš iz kadra, čovječe, samo hođeš. Salam ali! Alekom selam i vama i kogod bude gledao ovaj naš ovdje divni skup druženja, ovaj iftar. Onaj zet, evo pite, lijepa, lijepa posjeta. Ko imam džemata, Kamenica, ja sam ponosan na ovakav skup ljudi, broj ljudi. Mjesto Ramazanu, da smo svi zajedno, što kaže, lepota jedna. Ovo je predivno, znači ovo je džemat Kamenica. Džemat Kamenica, mjesta zajednica i ovaj, bilo je još i tara zajednički, a ovo eto večeras posebna dobra posjeta. Jer bilo je puno i tara, ali eto, dala nagradi sve oni. Amin, eto posebno hađe u ranu to pokole. Organizatori. Organizatori i ostali, sve koji su mi pomogli. Ja. A gdje nam reci cirka koliko je bilo iftara? Ja ovdje rekao što da je bilo pripremljeno oko 300, znači sve je bilo popunjeno, znači možda oko 300 da je bilo ljudi. A vaše cijenjeno ime je Fendija? Dženis Mulić. Dženis Mulić. A čujem da ćete večeras imati i predavanje neko? Ako Bog da, imamo večeras dobroga mjesta predavača, izuzetnog cijenjenog s naših prostora, profesor dr. Šefik Urdić. Inače stručnjak u hadisu, poslanika veselam, profesor na islamsko-pedagoškom fakultetu u Zenici, pa ćemo ovu večeras, što kažu, onaj zaokružiti u žami i poslije trave se sa tim predavanjem. Eto, da vas Allah nagradi i još jedna poruka za sve muslimane širom svijeta, evo Ramazan je na izmaku. Trebamo nastaviti, da se i dalje družimo poslije mjesta Ramazana, trebamo provotovo i badeti su pojačan mjesto Ramazana, treba nastaviti, održavati ispom Allahu naše dužnosti, a i Bajram je skorijed da se što više obiđemo, znači, jer između Bajrama slabo se obilazimo, ali evo da malo to, da se malo, što kaže, sastane kako voda. A daj mi recite, onaj, dan šehida, obježavanje, kod vas isto? Tradicionalno u svim našim džematima, u našoj domovini, bude, onaj, uči se Jasin, dan šehida, drugi dan Ramazanskog Bajrama i kod nas, ako voda ovdje, ima protokol u džematu. Zatim u susjedom ovam, u novom šehru naših je bilo šehida, pa ćemo i tamo isto ušli Jasin, malo to će se obilježiti isto tako. Evo za kraj da posalamimo sve naše širom cijelom svijeta. Evo ja se podružujem, kogo bude prije sve gledalcima, vama koji ste večeras došli da ovdje nas posjetite, da se to video materijalom zabilježite. Salamim dakle sve muslimane. Hvala vam na razgovoru. Hvala vam. Hvala vam na pozivu. Hvala vam. Hajde da vas hvala. Hvala.
približavanju naše dini vjere Islama, a posebno životopisa, riječi, izreka poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Mnogo knjiga koje jeste napisao on, mnogo predavanja koje je održao on kao profesor i kao predavač u mnogim našim džamijama i također iz privatnog života, poznavajući profesora i njegovu porodicu, doista sam zadivljen uvijek kada i preko interneta i ovako uživo slušam neko njegovo predavanje. Također želim da, naravno, prije svega, želim da iskazati dobrodošlicu ovdje kod nas, u naš džemala Tramerica, u ime ispred svih vas, naravno, da se lijepo odbira ovdje. Nakon ovog iftara, koji nadam se što svima nama prijatelj, da Allah nebude organizatora, Hadži Ramu Topočića, a sada, poslije traje namaza, da nastavljamo ovu ljepotu, da uživamo u govoru našeg profesora Kosta, koju da garantira da je to 27. noć Ramazana.
nego je poslanik, ali sam vam rekao da Lejletul Kadr, noć kadersku treba tražiti u zadnjih 10 noći mjeseca Ramazana. U drugim hadisima koji su vjerodostojni i pouzdani, poslanik alejhiselam kaže tražite noć kadersku u zadnjih 10 neparnih noći Ramazana. Dakle, ona je ovdje u ovoj trećini noći i sad je treba tražiti. I sad treba se posebno angažirati da u ovoj, da u ovim noćima otkrijemo tu noć. A u svakoj noći Allah posebno nagrađuje. Ako potrefimo da je to Lejletul Kadr, onda samo u toj noći ko ostane budan, vjernik, iskreni u Allaha i oživi tu noć sa ibadetima, Allah će ga očistiti od grijeha kao da je od majke rođen. Dakle, koliko god grijeha nakupio, od njega će otići. Pa će neko reći, vidi musliman, samo dođe tu noć otklanja. Ne, nego se misli na muslimana koji je musliman, koji je Allahu odan, koji je njemu predan, koji vodi računa o svojim namazima, o svome postu, a onda još tu noć ostane u ibadetu, pa ga onda Allah posebno nagradi, kao što mi nagradimo svoje dijete koje volimo, on ne zaradi da mu kupiš Golfa ili BMW-a ili Audija, ali ti njemu kupiš zato što ga voliš i što ti je dijete poslušno. A nije on možda zaradio novog Golfa da mu kupiš ili novi Audi. Nije toliko zaradio, nije radio posla što bi ti nekome dao 1000 maraka da ih obavi. Ali ti njemu kupiš novo auto, zašto? Zato što ti je sin, što je plod tvoga srca, što ga voliš. A radi, dakle nije morao ovaj on otići kao i drugi, po teretanama, po mehanama, po kafanama, po diskovima i ostalim, razumiješ, raznim drugim, jel tako, destinacijama. A on je došao da nešto uradi, onda ga ti posebno nagradiš. Tako Allah voli one koji klanjaju, koji poste i onda dočekaju i čuvaju tu noć, Lejletul Kadr, za uspomenu, zato što je u njoj Allah počeo objavljivati Kur'an koji je promijenio svijet, koji je promijenio stanje ljudi. I to vidite i danas. Kogod je uzeo Kur'an za vodiča, on ga je usmjerio pravim putem. Danas čitav dunjalu luta. I vidjet ćete, svake godine imat ćemo teže stanje u svijetu. Čak što je nauka uznapredovala. Žaba je što imamo najviše sad i fakulteta, univerziteta, škola, učitelja, profesora, odgajatelja. Nema odgoja. Sve je manje odgoja. I treba vam psiholozi i psijatri kada se više budala i ubica. Pogledajte šta rade u Gazi sa onom djecom. Ovi svjetski ubice i ovi svjetski pomagači od Evrope do Amerike. Pogledajte šta rade. Oni ubijaju tu djecu i dopuštaju da se ta djeca ubijaju. Škola njih nije nimalo popravila, nije ih humanizirala. Bolje da su i nane naše odgajale i dede, bolje bi odgojile nego škole. Zašto? Zato što ne mogu odgojiti. Dok profesor i nastavnik odvaja, društvene mreže i mediji rade na tome da ih totalno odvoje na drugu stranu. I zato ćete vidjeti, svake godine će biti teže stanje na globalnom planu. Ne samo za muslimane, nego i za nemuslimane, svi vrsta religija i filozofija, svi će imati veće belaje. Zašto? Zato što čovjek ne može da nađe izlaz na ovome svijetu. Zato što čovjek nije stvarao dunjaluk, nije stvarao zakonitost na ovome svijetu. I on ne umije da to popravi bez Allahove knjige, Kur'ana i te navigacije koje Allah spustio s neba na zemlju. Vidite kako je dobro kad imaš navigaciju i možeš doći u koji god hoćeš mjesto, na bilo koju destinaciju na svijetu. Naviješ je i ono te vodi. Ja sjećam se jednom u Njemačkoj bili, trebalo da stignemo na neku terapiju, na predavanje u Kassel tamo, a tolika kiša i magla je bilo da ništa ne vidiš pred sobom. Mi uključimo navigaciju, nas dovede tamo do te džamije gdje treba da budemo nikad i da živimo u tom mjestu gdje bi je mogli naći od te magle. Navigacija nas dovede do toga. Ali ova dunjaluška navigacija može nas dovesti do jedne ulice, do jedne kuće,
do jedne institucije, do neke lokacije, do neke dunjaločke destinacije, ali ova navigacija dunjaločka nas ne vodi do dženeta. I ako nemaš tu navigaciju, nećeš nikada stići tamo. Samo možeš doći do džehennema i patnije. Tako će kompletan zapad, istok, sjever i jug doći do džehennema ukoliko ne uzme Allahovu navigaciju. Jer džennet je nepoznat za ovaj svijet. Džennet je Allah stvarao koji ovaj svijet. Kako god ne znamo na ovom svijetu hodati bez ove navigacije, tako ne možemo doći ni do dženneta bez Allahove navigacije. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem u jednom hadisu koji bilježi imam Tirmizi u svome sunenu, hadis koji je pouzdan, koji je vjerodostojan, kaže Kitabullahi huwa habbullah. Allahova knjiga, to je Kur'an, to je Allahovo uže. A ja to prevodim kao navigacija. Navigacija! Uže. El-Mabdudu mine semai ila l-ar. Kaže poslanik alejhisselam, uže koje Allah spustio s neba na zemlju. S neba na zemlju. I kad se uzmiš za uže, vidjeli ste, ako neko padne u vodu, ti ne znaš ni pliva, ti ga možeš spasti, daš mu uže, baciš, a držiš za jednu stranu, on se uhvati i polako ga izvučeš. I ne utopi se. Ovo će poslanik alejhisselam da kaže. Allah je spustio svoje uže, dakle svoju navigaciju. Slijedi njegovu uže, tu jest navigaciju, i ti ćeš uspjeti da se spasiš. Ako može to, samo može onaj koji Allah vjeruje. I kako Allah od nas traži, tako djeluje. Sad ovdje nije bitno koliko ima škole, koju ima deređu na sebi, koji dres nosi, nije bitno. Samo je bitno da Allah vjeruje, da poslanik alejhisselam vjeruje, da zna da je islam vjera i da uzme vjeru kao mjeru i onda sa njom ide ovim dunjaluškim stazama i Allah ga dovede tačno do dženeta. Zato ljudi moji, ne brinite se gdje živite, jeste li vi u manjem ili većem entitetu, to uopšte nije bitno. Da živite u Njemačkoj, Americi, Rusiji, Britaniji, Albaniji, svejedno ti ćeš doći u dženet ako uzmeš Allahovu vjeru kao vjeru. I to je najbolja pravda, ljudi moji. Nije samo onaj iz Saudije pa ne ide u dženet. Nije onaj koji živi kod Kabe ne ide u dženet, a mi svi u dženet. Nema to. Kod Allah, ako onaj u Mekki nije pravi vjernik, ima bi ide u džehennem tamam, kada bi svaki dan kjavu gledao, a ne bude obilazio iskreno i ne bude klanjao kod nje. U ime Allah. I ne bude radio ono što Allah od njega traži. Razumijete, ljudi moji? Da to ne treba se uopšte brinuti gdje čovjek živi. Nego da radi onoliko koliko može. Ništa više. Od vas se ne traži da vi ovdje u ovome dijelu Bosne i Hercegovine činite djela kao što čini onaj iz Saudijske Arabije, onaj ne znam iz Mekke, iz Medine. Ne treba, ljudi moji. Nama samo treba da radimo koliko možemo. Jer nas je Allah upoznao sa ona dva ajeta koji su objavljeni čak kada je poslanik ali islam bio na mirađu, čak nije mu na zemlji to objavljeno. Ono Amen Rasulu, što mi učimo često u našim džematima, čim mnogi od vas znate i obični džematije, ono, kratko ašare, amen rasul, ili ako uzmete prije njega još jedan ajet, lillahi, ma fisa ma vati, razumijete? I onda Allah kaže u trećem ajetu, to je sudna dva koja je objavljena na mirađu, u onom drugom ajetu kaže, la yukellifullahu nefsen illa wus'aha. Allah neće nikoga obteretiti više nego što može. Ništa više. Ti ako možeš ovdje, u ovom dijelu zemlje gdje ti živiš, u ovoj kamenici, da klanjaš svaki vakat, klanjaj ga, obavezan si, bit ćeš odgovoran ako ga ne budeš klanjao. Ali ako dođe vrijeme da ti ne možeš klanjati svaki vakat u njegovo vrijeme, zbog posla kojeg imaš ili zbog nečega, neki razloga, drugi koji te satiru, a ne možeš da ga obaviš, ti obavi koliko možeš ako ne budeš u njegovo vrijeme. Čim prođe to vrijeme, odmah hvataj prvu priliku.
Jer ti si uradio ono što možeš. Iz tu avionu kad je čovjek. A nema gdje da klanja, sve su, sjediš na sjedišta. Sad ćeš da radiš i imaš pravo na sjedištu da klanjaš. Sjedeći da klanjaš. I što bi rekao Ebu Hanife, dok je to drugi otkrivao druge stvari vezano samo za one momente, on je otkrivao šta je se desiti poslije naš imam veliki Ebu Hanife. O čemu je on raspravljao? On je raspravljao svojim učenicima, to su također bili učenjaci, kaže šta će biti jednoga dana kada ljudi budu letjeli po zraku? Zamislite, on je tada zamišljao da će nekada ljudi ići vazduhom. Zamislite sada da je neko u njegovo vrijeme, kad je to izrekao, rekao je ovaj nešto gdje će ljudi po zraku, da su mi ptice. A evo sad sa ovim velikim čeličim pticama, zvanim avioni, idemo po zraku. Kaže, kako ćemo se okrenuti prema kibli? Kad ne znamo gore u vazduhu, gdje si, gdje je kibla? Kaže, okrenit će se onako kako ga ta letjelica i ono što ga bude vozilo, na čemu bude jahao, okrenit će se kako bude upravljen. Znači, kad sjedimo u avion, ne treba tražiti posebno kiblu u vazduhu, nego se samo okreni kako sjedi u sjedištu, Allahu ekbar, klanjaš, napraviš sjedu na čemu možeš i sjedeći klanjaš. I to je namaz primjer. Dakle, uradiš ono što možeš, a ne da kažeš sad onome pilotu, sleći na prvi aerodrom, da nađu mešit pa da klanja, nema potrebe. Dakle, jer nije moguće da to ti uradi na tebi, zbog tebe ili jedne grupice nas, da oni to uradi. Nego se ti ponašaj kako može. Allah će ti taj namaz uvažiti kao onaj koji mi klanjamo u džamiji. E to nam jasno govori da je Allah pravedan, braćo moja, prema nama. Da neće nikakve protekcije, da neće da onoga digne i se ubije u odnosu na nas. Svi ćemo imati nagradu i čak ćemo imati nagradu veću od ashaba. A vi znate da su ashabi pohvaljeni u Kur'anu kao jedinstvena kur'anska generacija. Da ih niko nije do sada dostigao. A šta kaže poslanik alejhiselam? Doće vrijeme pa ćete imati nagradu 50 puta kao što vi sada imate. Oni kažu, Allahu poslanče, mi ćemo to imati. Ne vi, nego oni narodi koji će doći poslije vas, u mome umetu. Koji su to narodi? Pa to smo mi, braćo moja draga. Danas mi živimo pod ovim faraonima, pod ovim lopovima, pod ovim licemjerima u svijetu koji gledaju gdje vode islama da ga storniraju, da ga devalviraju, da ga minimiziraju, neutraliziraju. Pa smijete? I sad ti tako požem živiš, lako ti je bio kod Ali Islama u Mekke i Medini, jel ne, kad je Mekka pogotovo oslobođena, da kod Kabe fino uživaš. Prije toga nisu muslimani, su bili tu ubijani, lomljeni, dok nisu muslimani vratili Kabu i Mekku u okrilje Islama. Ali kad su bili u Medini i zavladali su Medinom, pa lako je tamo bilo biti musliman. Hajde, budi na ovim mjestima raznim, jer drugi vladaju. Je pravedni stradaju, pogledajte, kako u Gazi biti danas musliman. Lako je govoriti o slobodama, ljudi moji. Hajde dođi u Gazu, vidjeli ste, 75 godina to je logor otvoreni. Kad god hoće, cionisti dolaze, ubijaju, lome, drobe, zatvaraju, siluju. 75 godina. Trebalo je tu i tu rati. I zato nam Allah daje mogućnost, uradite koliko možete. Ako ne možeš pred ovim tiranima, jer će te ubiti, smoli se ti u svoju kuću, zatvori se, pa klanjaj, pa dobu put, pa uzmi abdest, pa uči Kur'an. Dakle, radi koliko moraš, a moraš ti nauci sjest, pa njemu uči, pa da ti imaš ubijen. Drugo se skloni. Dakle, sve ti je Allah omogućio. Šta ti je omogućio? Da budeš musliman. A musliman nije da mišliš, vičeš, ja sam mujo, ja sam musliman. Drugo, da budeš Allahu odan, predan, da budeš pošten, da budeš fin insan, da pomogneš ljudima koji su oko tebe, makar ti nepravdu činio, nemoj ti njemu nepravdu, ti kao muslima ne možeš nepravdu činiti. Jer nama da, ne znam, pobije neko porodcu kompletno, ti nemaš pravo na njegovom sinu se osvećivati i ubijati njegovog sina, onog malog dječaka. Ti možeš, ako je on kriv, njemu da se suprotstaviš, a ne djetetu koje nije krivo. Šta su krivo ova djeca od 10 dana, novorođenče od 5 dana, koji su ubijani, koji su drobljeni, koji su masakrirani, danas u Gazi, ljudi moji.
A vidite, svi okolo šute, ovi moćnici šute, jer oni misle da su moćnici. A vidjet ćete onoga dana kada dođu na sudnji dan, kako će biti jadnici, mi ćemo za njih biti kraljevi. Kakvi će to biti žgolje, kakvi će to biti pačenici, koji će moliti da ih Allah sačuva od džehennema, ali neće biti sačuvani. I ti onda budi ponosan što nisi bio od likovaca, što nisi bio od ubica, jer nas to Allah uči. I zato Allah kaže u Kur'anu jednog čovjeka ko spasi kao da je spasio čitavo čovječanstvo. Nije rekao jednog muslimana, jednog čovjeka, tamo da nije musliman, a neko želi da ga ubije, skloni ga. Nemoj to dozvoliti, jer ti si došao na ovaj svijet kao i on, ima pravo i on da živi kao i ti. A bilo koji grijeh bude, mi ćemo Allah odgovarati. Mi zato ne pravimo presude. U islamu nema pravo niko da ubija drugoga. Jer Allah kaže u Kur'anu, kada bi se sastali svi ljudi i džini, da samo jednu mušicu stvore, nisu u stanju to učiniti. Na tome on nema pravo ni mušicu da ubije. I musliman nema pravo ni mušicu ubijati, ima ona svoju funkciju. Osim ako ti ne šteti, ako ti neće neki virus unijeti, pa onda nešto moraš uraditi da je središ. A čovjeka nema pravo niko od nas da ubija. To samo može eventualno sud koji je oformljen i koji iznese dokaze da je neko napravio takvu štetu da mora biti likvidiran. Pojedinac to ne može i ne smije. I to je najveća pravda. I zato ne bi imali ovih ubistava u svijetu da je to. Zatim ne bi imali ovih ubistava da mi ne tražimo nauku, da tražimo nauku radi Allaha. Jer je Allah baš u ovim noćima kojima mi sada evo, prolazimo ove mubareke ramazanske noći, dao je Lejletul Kadr u kojoj je počeo da objavije Kur'an i prvi pet ajeta je tada objavljeno, pa je onda zastoj nastao jedno vrijeme, ali prvo tih pet ajeta. Prvi ajet je bio ikra bismi rabbi kellezi halak. Ikra, čitaj, uči, studiraj, analiziraj, meditiraj, razmišljaj. Ikra, čitaj. I sad nas kažu, mi učimo, kaže, u islamu je učenje izuzetno valorizirano, jeste, ali nije tu Allah stavio tačku nakon izričaja onoga ajeta koji je Džibril donio poslaniku, ali islam rekao ikra, nije tu stalo, nego ikra bismi rabbi kellezi halak. Čitava rečenca je ovo, braćo moja draga. Ikra bismi rabbi kellezi halak. Uči, čitaj u ime tvoga gospodara koji te stvara. Šta mislite da ovi naučite da čitaju u ime Allaha? Niko ne bi pravio dalekometne projektile i vojne, ratne avione koji će sijati smrt. Svi bi pravili avione da možemo da se prebacujemo i da svaki dan možemo da idemo do Australije da na faku sabiremo i da našu lijepu ljubav i vjeru širimo. Tu bi se trudili. Ne bi bilo vojni aviona da moraju voziti toliko eksplozivna sredstva kao što to voze u Gazi, kada sa avionom i sa helikopterom ispuštaju one mine i one eksplozije, uništavaju onaj narod koji je Hud. Sve ono što je imao uložio u to malo zgradica što imaju i malo namještaja i sve u jednom trenu unište. Ne bi toga bilo. Ali čovjek to ne zna. Pa Hud radi na svojim nekim interesima. Vidjeli ste, Amerika kaže, mi se borimo za svoje interese nacionalne. I onda odu u Afganistan i onu sirotinju u Bosnu ganje i poplenem ubije. Sovjetski savez nije mogao izdurati po Afganistanu pa se povuliti. Povukli. Evo je Amerika, čuvena svjetska sila, ima se povukla. Nisu u stanju obične ljude sa puškicama da pobijede. Ne može, ljudi moji, man. Zločinici su sebi previše umislili, kao što sada u Gazi. I mi često ne smijemo da kažemo nešto o tome, jer nas odmah na društvenim mrežama isključe sa tvoga ona profila. Jer ne smije se istina sadna. Kad se istina sadna, vidite, i nemuslimani podržavaju istinu. Vidite koliko ljudi u Londonu, 100-200 hiljada ljudi demonstrira protiv rata u Gazi i u Palestini, a onda u Washingtonu, tamo gdje ovi pomažu milijardama dolara
svaki mjesec ili dva dana u cionističku tvorevinu i prave genocid, vidjeli ste u Gazi, u Palestini, tamo njihovi 100-200 hiljada ljudi demonstrira. Znači, običan čovjek ne voli nepravdu i svako voli da njegovo dijete živi. Vidjeli ste, evo, neki dan na društvenim mrežama 5-6 dana ganjaju onu djevojčicu 2 godine u Boru, tamo u Srbiji, koja je nestala, na kraju su ustanovili da su je ubili, bacili na smetlište. Vidjeli ste, čitava Srbija, evo, ove društvene mreže, sve su pune tog jada, žali za tom djevojčicom od 2 godine. Kako je Palestincima koji svaki dan najmanje 100 djece bude ubijeno? A svi šute. I u Srbiji, i u Bosni i Hercegovini, osim malog broja ljudi koji se jave ponekad, naši policari šute kao mumije. Treba za šutnju odgovarati Allahu. Niko od tebe ne traži da udara drugoga, nego traži od tebe da osudiš ono što nije dobro. Jer musliman mora reći da je dobro, a za zlo da je zlo. Razumijete? Ako je zločin, treba kazati da je zločin. I ne smije to niko skrivati. Jer mi smo svjedoci na ovome svijetu, od nas Allah traži da govorimo istinu. I zato moramo podržati to. Zato vas molim, braću moja draga. Ramazan nije još istekao. Imamo fenomenalnih trenutaka još u Ramazanu koji se daju iskoristiti. To neće imati van Ramazana ovoliko. Ovoliko darova koje Allah dade, ovoliko mogućnosti koje Allah širi u ovom barek Ramazana. Još nije došao zadnji dan i zadnja noć, imam još vremena. Ja vas molim, braćo moja draga, cijenjene sestre, učite dove u ovim noćima u barek Ramazana. Učite dove za svoju djecu, jer dova može promijeniti puno toga od ponašanja naše djece. Molimo Allah, koji je veći odgajatelj od svih odgajatelja nas na svijetu. I nekada mi nećemo moći tvoje dijete u školi, na fakultetu, možda preuspjeti odgojiti. Ali ako mu Allah ubaci plicu imana, dijete se promijeniti. Zato molim, ne nastavnike i profesore, da te odgajaju dijete, jer neće moći ako to Allah ne dozvoli. Ali obrati se onome koji odgaja direktno u srce, stavi klicu imana, klicu odgoja i dijete krene drugim putem. Samo ti odjednom to vidiš. Evo prilike. Naše roditelje, ako su živi, da im Allah dadne lijepo zdravlje. Molite da oni koji su umrli, preselili, da im Allah dadne da odu sa dinom imanom na onaj svijet, pa da zajedno budemo u džennetu oko Boga. Za generacije koje dolaze iza nas, za naš ummet, za našu lijepu Bosnu. Ali povrh svega, sada je najugroženija Gaza i Palestina. Tu trebamo posebne dove, iskrene uputi Allahu dželešanu. Čujem naše Bošnjake kažu, eno ljudi se okupljaju kod Kaabe, vidite gotovo svaki dan od pola miliona do miliona je kod Kaabe. Sad na umrama ti je gotovo milion, nekad je to bilo samo na Hadžu toliko. Sad na Hadžu ima više miliona, ali ovdje ima gotovo do milion svaku noć, pogotovo za Ramazan kod Kaabe. I kad u nas, kada toliko ljudi mole za Gazu, a ne vidi se to, nemoj se vi sikirati za to. Nije tvoje da ti odlučuješ da će Allah tvoju dobu da pretvori u neki projektil. To nije tvoje. Naše je da se mi predamo Allah i da učinimo dove i da molimo za te ljude. Ali još jedno ima uvjet za to. Da bi dova bila primljena kod Allaha od nas. Ako bude primljena, vidjet ćete mine realizacije. To će tek osjetiti zlikovci na sebi. Sreća pa nećete vi, ali će naše dove da dođu do tebe. Jer Allah traži da mi brinemo o ummetu. Ako neće vladari u arapskom svijetu, koji kupuju u fudbalske klubove, daju milijarde, a narod ostaje tamo, ovdje se moglo finansiranjem praviti pritisak, moglo se sa resursima praviti pritisak, moglo se sa zatvaranjem nafte praviti pritisak na ove zemlje i moralo bi da stane to ubijanje. To naši lideri u arapskom svijetu ne rade. Jer njima je bitnije dinar nego Allah, njima je bitniji interes nego ta djeca u Palestini. Ali mi možemo to mijenjati bolje nego oni, jer one su kukavice. I ne mogu, i ne smiju. A mi možemo. I to s čim?
sa oružjem na koje embarga nema. Ti da imaš sad oružje, ne znam koliko je kažeš, ja bi išao u Gazu. Tebe će 10 država prvo na svojim granicama smaknuti dok dođeš do Gaze. Znači džaba što imaš oružje, nemaš doći. Kako ćeš ga prebasti u Gazu da imaš, da pomogneš tim ljudima? Ne možeš. Sve je blokirano, sve je hermetički zatvoreno, što bi rekli. Ali ima jedno oružje na koje embarga nema. Koje je to oružje? To je naša dova. I ona prodire sve svjetske ove sile, ove armije, preleti i dolazi do Gaze ili do Palestine ili do bilo koje druge destinacije, tvoga brata koja je u Americi, majke, koja je u Australiji, svejedno. Ta dova dolazi do nje. I mene nekad pitaju, kaže, kako to, kaže, doktore, tolke se dove uči i nema realizacije. Ja njima kažem, prvo dovu kad učimo, moramo ispuniti određene uvjete. Osnovni uvjeti su da kad učimo dovu, da naša hrana koju jedemo, piće koje pijemo, bude halal. Naša odjeća u kojoj volimo, recimo ova košulja, ako sam ja ukrao, ili prevario čovjeka pa mu nešto slagao pa dobio palja pa od tih para kupio košulju. Džaba učiš dove, dova se ta neće primiti kod Allaha. Znači mora biti, naše odjeća mora biti halal, piće koje pijemo halal, koje ulazi u naš organizam, i hrana koju jedemo mora biti, kako kaže imam Nebevi i svi drugi, i poslanik ali sam vam, kaže kod muslima njegovom sahihu, kada je došao jedan čovjek razbarušene kose, ono, siromašan, i kaže moli Allah, i kaže ja Rabbi, ja Rabbi, i onda kaže uči, moli Allah da mu nešto dati. Kaže, kako će mu Allah uslišati dovu kad mu je piće haram, hrana haram i odjeća u kojoj uči dova haram. E sad mi znamo zbog tih ljudi koji čine haram, dova im neće biti uslišana. Ali Boga mi, ja znam puno ljudi koji kad vidim kakvi su, ja se zastidim pred njima. Koliko vode računa o halalu svome životu. I takvi ima milijune i milijune u našem umetu. A onda oni kažu, pa što nam Allah ne uslišava dove? Pa Allah neće uslišati kad ti hoćeš, nego on tačno uslišava dovu kad on hoće. I on traži da ovi nakupe zločinci dosta griha i onda kad on udari sa svojom šakom. Zato se riskirajte, šta je poslanik ali sam vam rekao? On je postio ponedjeljkom, nekad srijedom, a uglavnom četvrtkom. Ponedjeljkom i četvrtkom, nekad ponedjeljkom i srijedom, a uglavnom ponedjeljkom i četvrtkom. I to je hadis vjerodostojan. I on je postio i učio bi na kraju dove. I kaže, ja Rabbi, primi moja dobra djela. A kaže, postim ponedjeljak i četvrtak i tada upućujem Allahu dove, jer se dove dižu do nebeskih sfera, a ne moji se dignuti sa mojim postom. Pa i mi postimo, ljudi moji. Još treba to da učiti. Jer tada Allah prima posebno do nebeskih sfera dođe. I kad one dođu do nebeskih kapija, tako se kaže u hadisima, onda su one gore, znači stoje. I Allah to deponuje. I vidiš te kad jednog dana samo on kad odredi, kad krenu projektili s nebesa. Zato je Alisalam i rekao, neće nastupiti smak svijeta sve dok čitave države ne budu propadale u zemlju od Allahove moći i snage. Čitavi gradovi, čitava sela i pojedinci. Šta je Allah uništiti jednu zemlju? Bilo koju, čitav dunjal, ništa, to udjelit ću sekunde, kad hoće. Jer on je silni i gordi i svemoćni. Ljudi to zaboravljaju. Ako čitate Kur'an i Kerim, pogledajte, kad god naiđete na one faraone koji su bile, faraon se označava vladar koji je nemilosrdan. Bio u Egiptu faraon, u drugim se zvali drugačije, kajsar, car, predsjednik, bilo kako ga nazovi. Oni misle da su moćni kada dođu na položaj. Oni su umisli, a oni su nemoćni. I vidite kako će Allah kad spusti te kazne, sva vojska svijeta, svi marinci, što bi rekli specijalci svijeta, neće moći ni jedan mali atom odbiti te kazne koju će Allah poslati. A on će ih poslati.
Sad zapamtio sam rekao, zapamtite da je Putić rekao da će Palestina i Gaza pobijediti. Jer Allah neće dopustiti zulumu da pobijedi, nikad on nije pobijedio. On pustio jedno vrijeme, pustio je u meditacionistima 75 godina da naprave logo, čitak. A ovi svi govore o njihovom demokratskom poretku. Svi ovi sa strane koji se umiljavaju ovim zlikovcima. Allah to pušta sve da sav svijet vidi, da sav svijet uoči, da svi to uoče, da oni u Palestini budu nemoćni da kažu ja Rabbi, ti si svemoćan, pomozi, pomozi. I kad osjeti čovjek da mu niko ne može pomoći osim Allah, onda samo vjeruje Allah, i onda će pobijediti. Mi smo vjerovali u međunarodnoj zajednici, čekali da nam očuvaju u Embavu, u Srebrnici, dobili smo genocid. Evo sad su očekivali od međunarodne zajednice, od arapskih vladara, od arapskih zemalja, da spase Gazu, dobili su genocid, Palestinci. Nema, ako tražiš od drugih. E to Allah hoće. Da ti tražiš samo isključivo od njega. I zato mi u našim fatijama, vidite, svaki namaz imamo, ako za njim padnjamo, prouči, ako mi u sebi učimo, učimo, vidite, ijake na'budu, u fatijih odmah kažu ijake na'budu. Mi ne kažemo na'buduke, ja Rabbi. Mi to obožavamo, gospodine. Jer onda moraš i njega i drugog nekog obožavati od njega. Ijake na'budu. Ovo znači samo tebe obožavamo. Nema ni Amerike, ni Čemerike, ni stranke, ni banke, ima samo Allah. I ko od njega obožava, onda može od njega imati direktnu intervenciju. Sve da mi kažemo, nama će pomoći Rusija, međunarodna zajednica, i onda Allah kaže, eto ti, nek ti pomognu. I zato imamo te genocide, ljudi moji. Na Allah se samo oslanja. Iyyake na'budu wa iyyake nasta'in. I samo od tebe pomoć tražimo. A kad ti od Allaha pomoć tražiš, da vidiš kako natjera Ameriku i Rusiju da ti pomaže, oni. Trebaš ti tražiti. Ti traži, pošalji na adresu koji je ovlašten da nam pušta pomoć. A ne na ove koji gledaju interese. I on nama neće dati namjerno, jer oni ne vole da se šehadet u Bosni izgovara, ljudi moji. Ovo što mi pričamo, to su priče za djecu što govorimo danas, svi vole. Vole oni koji su iskreni, koji su dobri. A Boga mi ovi drugi koji vladaju politikama svijeta, oni bi najradije da ne se iskorijene. Zato je satanizam sad postala glavna vjera, gdje šeitan upravlja ljudima i gdje uskoro dežav dolazi da im pomaže, ali će Allah sve to srediti na jedan lijep način i vidjet ćete da će uskoro, inša Allah, odavno, mi ne znamo koliko godina, jer nećemo se u to kvartati, to niko ne zna, osim Allah, ne zna ni mele, nije ni poslanika, ne sam vam znao. Kada će doći do tih triumfa i pobjeda, najavljene su vjerodostojnim hadisima i zato bi današnji i blizi, čak učenjaci islamskih nauka, smatraju da ima podosta važnih hadisa u Buhari i Muslimu. Zašto? U najboljim hadisima, ljudima koji nikad nisu bili na jednom koncertu, nisu gledali ni Dnevnik, da ne kažemo ni Bajerna, ni Barcelonu, ni Čazi, nisu gledali jednu utakmicu, nisu bili na jednom koncertu, nisu bili nigdje, pa onako štirali svaki detalj, svaki minut, svaki dio minuta i sekunde potrebili da Allahovu vjeru štuju, poštuju, da Allah obožavaju, da skupljaju hadise i donijeli najbolje i najvjerodostojnije hadise kojim zbirkama imate sad, ne vjernike, nego oni neće, nego su potruli sad naše. I to islamske učenjake koje mi nazivamo u svijetu i kod nas, koji sad počeli da kažu Buhari i muslimima laži. A zašto? Da bi sunnet opomenili. Da onda ne bi to kao bilo istinito i onda nije to Ali Islam rekao, to su oni izmislili. A što? Pa zato što je Ali Islam rekao da će biti pobjeda Palestinaca. Nisam ja to rekao, ljudi. Niti znam. To je moj poslanik sallallahu alejhi ve sellem izgovorio, on nije znao ništa po nimi, šta će biti sutra. Nego to je znanje od Allaha koje je dobio, onda samo prenio. I on kaže da će muslimani zadominirati svijetom. E sad se to ne smije čuti u svijetu. Nego svi moramo staviti samo glave na nama i padati svijeste na glave. To smo mi naučili, evo. Tako nas svi vježbaju, tako nas učije u školama. To ranije
u onom komunističkom sistemu, samo šuti, a svi su pripremali, vidite, ovo što danas to su radi u agresiji i tako dalje. To smo mi pripremali. Mi pripremali da volimo svoje komšije. I tako smo i činili. A pogledajte šta su oni radili. Ljudi moji, a to nas poslanik ali sam upozorava. Radite na tome, na svom jedinstvu, da sutra mognete, da pobjedite, jer će Allah dati pobjed, ako nećete vi, da će onima u Gazi. Mi misle da su oni nemoćni, a oni su najmoćniji danas na svijetu, jedini su oni slobodni. Svi smo mi ovisni od raznih organizacija, asocijacija. Mi smo robovi obični i oni na zapadu koji su najbogatiji, oni koji su siromašni. Samo je Gaza još slobodna i zato hoće slobodnu teritoriju da unište do kraja. Jer oni imaju svojim predajama 80 godina samo da će trajati, 75 godina, 76 već trajati. I oni računaju koliko to ne srede da će oni biti uništeni. Jer su oni imali također u vrijeme faraona, imali su, šta su imali? Imali su dojavu da će im dohagati jedan iz tog naroda. I onda su sve ubijali mušku djecu, žensku ostavljali, a muškarac je trebao da ih uništi. I Musa alejhi selam, koga je majka bojila se da će njega ubiti, stavila u jednu posudu veliku i Nil i pustila ga dole na Allaha sa slomba. I onda žena od faraona ga dočekala dole, a bila je vjernica samo tajna, nije smjela da vjeri, kaže daj da ostavimo ovog dječaka, vidiš kako je lijep, pa nam bude sutra kad mi ostavimo lako na pomoći. I oni ga ostaje veli, daj tog jednog neće on biti. I oni njima dohako, Musa alejhi selam, vidjeli se, oni su tamo na moru kad je Musa alejhi selam sa svojim vjernicima prošao, oni su svi utopili i taj faraon kome je očuvano tijelo, balzamovano i dan danas, nakon par hiljada godina, da nam bude urmek svima onima koji su faraoni poput njega. I zato, braći moja draga, ne treba kloniti duhom. Pobijet će muslimani, to je jasno. E sad, mnogi to ne voli da govore o tome. Skrivaju, zašto se nekom udvaraju. Nema se šta udvarati, jer onaj ko ne ide sa ovom Allahom navigacijom mora skrenuti. Ljud će skrenuti, on neće moći. On će u pameti skrenuti, on neće moći. I zato je, da vam kažem dobro, da očuvamo svoju mentalnu psihu. Ja sam zato napisao u svoju posljednju knjigu autorsku, 55. je na redu, zove se Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, vjesnik nade i vjesnik depresije. I najavio sam ovdje da će uskoro ljudi početi govoriti sa sami sa sobom, koji neće odmicati od ljekara i od apotekara, jer će dobiti razne bolesti i umišljanja od ovih iskušenja koja će sve biti gora i gora, kao u Gazi, pa još i gora. Osim muslimana koji će se osloniti na Allah, i zato sam u ovoj knjizi naveo 750 vjerodostojnih hadisa o tome kako nam poslanik, ali su nam najtežim momentima otvara nadu. Na kraju tunela pokazati svjetlost. Znači nije to totalni mrak, ima tamo svjetla, idi još malo, izdrži. Imate naše učenjake ovdje, u Bosni. Našem glavnom gradu koji kažu ovi se oslanjaju na te neke bajke, na neke hadise. Oni nisu svjesni volan, jer on nije imao ono što ima onaj dječak u Gazi, jer onaj dedo u Gazi koji ima 75 godina, čitao vrijeme u torturi. I on jedva podnosi više, kako da podnese, pa izdaje ga snaga, kako da podnese taj teret koji mu stalno nanose zlikovci. Ako mu još neće dati nadu da će bar u džennetu biti, pa gdje on to spio, nema snage više. Zato mu alejhi selam kaže, ako budeš se čuvao, osaburio, Allah će dati da ćeš ti jednog dana pobijediti, da će ti doći nakon inne ba'da usri yusra, u Kur'anu se kaže. Nakon teškog momenta i nesreće doći Allah, olakšanje. Isto ako nakon kiše i velike one poplave, kad sunce usija, vidite kako ljudi ima fatu slažu, ljepše se smijevuju, a ljudi su misli da neće opresat nikako. To tako se učini. E tako nam mora dati to malo nade. Poslanik ali islam tu nadu daje. Ja gledam neki ljudi čak koji su islamski obrazovani, kažu to je glupo, ali se treba oslanti. Na koga će se ti oslanti? Mi smo obična praška. Osloni se na Allaha pa ćeš vidjeti lava. Ljudi moji, na Allaha,
ako hoćeš da budeš lav. Jer među ovim hajvanima ne moraš ostati lav. Razgrabit će te, puno je više. Evo na vas osnovi pa ćeš vidjeti kako Allah, samo ti kad nikneš, oni svi bježe po one obične male životinje, više pred lavom. Ali moraš imati poznanje u nekoga. I mi se kaže ljudi, čitajte to. Ojačajte ljudi moji, da bi smo mogli izdržati, trebamo izdržati. Vidite šta će biti još, još ćemo trajati, Allah zna koliko. Ali će doći onaj moment kad se promijeniti totalno svijet. Kad će ljudi koji ne vjeruju Allaha izgubiti pamet totalno, jer će takva iskušenja biti. Još nisu nuklearke krenule da bjegu. Vidite se idu kakvi budala ima u svijetu. Ko će ostati onda pametan ljudi moji? Osim vjernika, muslimana, koji zna kao onaj u Palestini i u Gazi, kaže onaj dedo, ako ste gledali, 82 žena, djeca, unuča, sve pobijeno, sam ostao dedo. 82 člana porodice pobijena. I on kaže, alhamdulillah, mene Allah počastio da imam šehide, a ja ću inša Allah dala s njima na jednu džene. I mi ćemo pobijeti, vidite. Sve izgubio. Čemu da se nada? A on se nada, zna da je poslanik kada je sam govorio, nemoj nikad se ne skiraj. Slobodni izgubi, Allah će ti namiriti. Ti namiri na ovom svijetu i vaćeš u džennetu. I zato oni, vidjeli ste, evo sad drugi ljudi prelaze na islam zbog ti. Ljudi u Gazi koji su tako jaki u najtežim momentima. Kažu, zar je moguće da ima takvi ljudi na svijetu? Zato što su osjetili da ne možeš ni od kog tražiti pomoć osim od Allaha. I kad se na Allaha osloniš, Allah može, vjerujte, u dijeliću sekundi sav svijet da poruši. I da ostanu gore nego Gazi stotinu puta i da odmah traže pomoć odavde iz kamenice iz Bosne. Šta nam je ljudi? To je Allah! I u njega treba vjerovati. Ne samo vjerovati u Allaha, nego vjerovati Allahu. Što je rekao u Kur'anu Kerimu, da će njegovi dobri robovi zavladati svijetu. Ali trebaju ovi prvo da posiju grijehe, pa da zbog tih grijeha i Allah i šamara na način kako on šamara. A to je vrijeme već stiglo. Toliko se prema umetu obraćaju, toliko ga ponižavaju, toliko djecu ubijaju, jedinstve žene, ne gledaju koga ubijaju, to je jasan znak da pomalo dolazi Allahova sržba. A na koga se Allah rasrdi, njemu nijedna vojska svijeta neće pomoći. I nadamo se da ćemo svi to dočekati taj moment, da će se promijeniti čitav globalni svijet i čitav svjetski poredak u kome sotona, šeitan, danas vlada. Zato ostavite vjernici, braći moja, u ovim noćima učite dove Allahu. Allah je taj koji sve može. Mi, čitave vojske svijeta, ništa ne mogu. Pa čak učimo u namaz, vidjeli ste, u zikru kad učimo la havla la kuvvete illa billah. Nema pomoći ni snage ni pokreta bez Allaha. Znači ona ne može ni nuklearno pokrenuti, niti ona im trebije početi pucati bez Allahove snage i moći, ako mu Allah samo ovaj prst učini pravim da ne može da ga pokrene. On je izgubio rat, ljudi moji govori. To Allah sve može. A mi ne vjerimo Allahu, sve da vjerimo drugima, ne vjerimo njemu. Nekoj velikoj sili vjerujemo nekoj drugima. Ja sam rekao, ja sam svjedočim to, da smo mi samo se oslonili na Allaha u Srebrenici i ono što smo imali čuvali, ne predali drugima, a ne očekivali pomoć od drugih, ne bi bilo onoga genocida. Ali on je nastao zato smo mi vjerovali, jer mi smo dobar narod. Mi vjerujemo i drugima, svojim komšijama, poznanicima. A nažalost, on nas vidite prevare, jer to su mnogi zlikovci, oni mnogi licemjeri. I zato se ne može vjerovati nikome osim Allahu. Vjerujte Allahu, vidjet ćete kako ćete imati uspjeh u životu. Vjerujte Allahu, pa ćete vidjeti da ono malo što imate, Allah će vam dati takvu na faku da vam neće trebati od drugih ljudi. Ali vjerujte Allahu i vjerujte u Allahu. I zato ove noći iskoristimo, braćo moja draga, što je moguće više u ibadetu Allaha molimo i za svoje. I slobodno na svoj dunjavu kako nijemaš dobro, moli ga, jer Allah ima puno. Mene, ako od mene tražite, to više tražite, ja sve više vas odbijam. Razumijete, ja mogu da 3 marke, 5, 10. Šta ja mogu da? Allah može milijarde. Zamoli ga da sutra ti i tvoja djeca budete
bogati da pomažete džami, da pomažete islamsku zemlju, da pomažete narod, da pomažete ume. Zovoli ga, pa ćeš vidjeti kad ti Allah da mi dijete ti postalo biznismen vrhunski. A nije, nisi mislio nikad iz to biti. Pa to je Allah. Jer Allah upravlja svijet, ne upravljamo mi. On daje na faktu, ne dajemo mi. On daje na faktu, ne dajemo prezvijeće na faktu. Imaćeš ti neko prezvijeću, radiš, a sve što da radiš, dade ti za lijekove. Šta si dobio time što imaš para? Kad sve u lijekove tršiš, bolje ti je da imaš onoliko da ti Allah dadi na faktu, on ima lijeku i sreću. Pa da nimaš belaja u životu, da nimaju tvoja djeca belaja, da ih moraš liječiti, nego da im daje da bi oni davali drugima i da im pomogli drugima. To je naš glavni zadatak. Pa evo ovaj Ramazan još nije istekao, hvala Bogu. Iako smo evo pri samome kraju ovdje. I na kraju evo, samo da kažem još nekoliko riječi, ja pošto govorim često ono što govorim, stavljam u svoje knjige, pa je izašao ovih podastak, ovih knjiga u zemlji vrijednovi piše i samo da spomenem, imate ovdje i to će proći, ovo jedna od knjiga koja je nastala u stihu, kod mene je pišem one aforizme, pa mudre stvari pretvorim u stih, pa sam pisao nešto i o Gazi, podosta oni kada je počela ova agresija onaj na Gazu i na i ovaj genocid na Palestinom. E onda sam ja tu knjigu napisao, nisam znao kako ću ime staviti, da stavi i to će proći. Računajući na ono što nam Allah obećao njegov poslanik, kada se nam, da sve prolazi, da će proći, ovo će proći, pa će njima triumf i pobjeda doći. Pa onda nastala je knjiga razmišljanja Nurom Farkana, to je jedna mala knjiga, gdje sam spomenuo određene poslanikove ali islama, nise koji su kompatibilni sa ovim današnjim našim događajima koje ali islama nekada govorio. To sam bio pred našim uleme, kada je Buhanife, Malika, Ahmeda, Šafije i drugi. Zatim knjiga Trakulji najvećeg odgajatelja, to je 48 hadisa koji su bili moto meni za svaku od ovih odvojnih metoda koje ali islam koristio. Znači, 40 hadisa koji isključivo govore o odvoju poslanika ali islam, pa bilo dobro to upotrijebimo u radu sa svojom djecom, sa komšijama, sa svojim narodom. Zatim, ova knjiga je nastala bedom sunneta prije 2 godine kad su počeli izmišljati laži na Buhari i Muslima. I onda sam ja pokušao da se stavim u odbranu i stavio sam zato naziv na bedemu sunneta, jer mi moramo stvarno braniti našu domovinu i sunnet od lažljivaca i smutljivaca koji sad ubacuju sumnju u njega. Zatim je nastala ova moja 55. knjiga Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, vjesnik nade i liječnik depresije. I vidite kako, kad čitate tu knjigu, da ono što imate do iskušenja, da vam to ne prerasta u depresiju. I ne budu stresovi od toga jaki, neuroze, psihoze. E, osjetite da poslanik ali sad najavlja iz tog proći. Samo mi treba malo da osaborimo, da očasnemo jer Allah hoće da nas isuša, ništa više. I još ću spomenuti Ibrahim ali sad vam, ovo nisam ja pisao, nego ga napisao naš jedan veliki učenjak iz islamskog svijeta današnji, današnje Libije, doktor Ali Muhammed Salavi, zove se Ibrahim Halilullah alaihi salam. Allahov prijatelj Ibrahim, kako ga Allah nazivao Halilullah, da je bio Allahov prijatelj Ibrahim alaihi salam. I on je, vidite, njega su bacali neprijatelji u vatru, ali iz katapulta nisu ga mogli primijeti onoj užarenoj vatre. Pa su napravili katapult i ubacili ga da oni ne idu tamo blizu one velike žarave. I kad su ga vidjeli u vatri, oni su likovali. A on nema nijedan trag od te vatre. On je osjetio da u dženneskoj bašti da ptice pjevaju i da potok žubori. Kada je završeno, bio je nedodirnut. Oni